Očevočenje Kristovim za svakoga od nas otvori se raj. Nebesa se rasprostraše po zemlji, nebesko se sa zemaljskim sjedini. Anđeli i ljudi zajedno proslavljaju zajedničkog gospoda, oca našeg nebeskog. Čovek počinje da se nada vaskrsenju, gle, raduje se carstvo nebesko. I sve ovo darovano je bezgranično ishođenje božansko čoveku ljublja, koji učini ovo veliko čudo. Dođe Bog u naš svet. Čime možemo da uzvratimo gospodu za beskrajno obilje čoveko ljublja njegovog? Na njegovu ljubav mi najčešće odgovaramo svojom nezahvalnošću, jer ga svojim načinom života verovatno više žalostimo nego što ga radujemo. A naše hladne duše, tela i srca ništa tako ne zagreva kao ljubav Božja, zato što je Bog ljubav. Ko je od ljubavi otuđen, otuđen je od Boga, koji se samo ljubavlju useljava u čoveka.